Öncelikle olarak ülkemiz açısından. Za našu zemlju, za region, regione u kojima se nalazimo i za šire u svijetu, smatramo da su jučerašnji izbori i činjenica da su protekli u jednoj mirnoj atmosferi, da su bili uspješni, da je bila velika izlaznost, da su protekli u jednoj demokratskoj, fair i transparentnoj atmosferi. Mislimo da je to jedna velika, da je to jedan veliki uspjeh, da su oni koji su učestvovali u novim izborima, koji su bili kandidati, prihvatili na veoma demokratski način, priznali rezultate ovih izbora. I još nešto drugo, još jedna druga činjenica je također jedan veliki uspjeh i mislim da Turska i njezini birači, njezini građani, mislim da streme prema rekordnoj izlaznosti u svijetu, jer od 56 miliona i preko 320 hiljada onih koji imaju pravo glasa izlaska na biračka mjesta, to svoje pravo je iskoristilo 90% njih. Visoka izlaznost je zabilježena i tamo gdje su građani koristili svoje pravo da glasaju u inostranstvu, odnosno da kažemo tamo gdje je dijaspora glasala, a glasala je u 123 diplomatske konzularne misije u svijetu, a svakako su to mogli činiti i na graničnim prijelazima Republike Turske. Oni su iskoristili to pravo i od 3.047.333 njih sa pravom glasa, njih preko 50,11% je iskoristilo to svoje pravo, što je za glasanje u inostranstvu također veoma visoka izlaznost. Građani sa pravom glasa koji žive u inostranstvu, koji su imali pravo glasa na ovim izborima, mogli su u inostranstvu glasati od 7. do 19. juna. U Bosni i Hercegovini, i zato što je i broj glasača manji i ograničeniji, ovdje su naša biračka mjesta, odnosno naše biračko mjesto je bilo otvoreno tokom dva dana, 16. i 17. I mogu reći da smo i mi ovdje zabilježili jedan rekord što se izlaznosti tiče u odnosu na prethodne izbore koje smo imali, gdje se izlaznost kretala negdje blizu 48 do 49% registrovanih birača. Ovog puta je njih blizu 60% iskoristilo to svoje pravo i došlo na izbore. Kada su objavljeni prijevremeni izbori predsjednički i parlamentarni u Republici Turskoj i započela izborna kampanja, nedugo zatim je predsjednik Republike Turske boravio u radnoj posjeti Bosni i Hercegovini i tom prilikom nije zaboravio naglasiti kakav značaj za Republiku Tursku, za njezine odnose sa svima u regiji, ali posebno sa Bosnom i Hercegovinom, ima Bosna i Hercegovina. Ja sam uvjeren da će ovi izbori i rezultati ovih izbora samo učvrstiti i samo još pojačati potrebu za stabilnošću, ovih odnosa, za poboljšanje i unapređenje odnosa sa svim zemljama u regionu, ali kažem ponovo posebno sa Bosnom i Hercegovinom. Balkanları birinci derecede önemli bir husus olarak görüyor, görmeye de devam edecek.